Jelenko Marinković takođe je radnik rudnika i termoelektrane Ugljevi koji svjedoči o ubrzanom urušavanju ove važne firme proteklih godina. Šta su najveći problemi? Da li je to kriminalna sa javnim nabavkama ili nešto drugo? Pazite ovako. Znači, sa više strana naša je firma opterećena. Recimo, sad smo malo prije pričali, znači, glavno ležište uglja koje je odnos 1:5. Šta to znači 1:5? 5 ampera jalovne i 1 amper uglja, na toj osnovi naša termoelektrana je projektovana. Sve preko toga naša termoelektrana ide u minus. Mi sad radimo na kopu. Koliko ovome kopu koji vidimo ispod nas, koliko tu ide ampera? Sad mi idemo, radimo na kopu gdje je odnos zemlje i uglja otprilike nekih 7-8 ampera jalovine, a 1 amper uglja. Što znači faktički poskupili smo cijenu proizvodnje za nekih 30-50%. Se razumije. Znači, to je jedna stavka koja opterećuje naš firm. Druga stavka, naša termoelektrana je projektovana tako, znači, ukupna proizvodnja električne energije, prodata električne energije ide sljedeće. Trebalo da bude 35% za isplat plata, 35% za obnovu i mehanizaciju, a 30% za državu, da se razumije. E sad, šta se dešava? Koliko ide na plate sada? Mi smo sad došli u situaciju da za plate ide preko 50%. Zbog partijskog zapošljavanja, ili? Bravo. Znači, šta se dešava? Prošle godine naša firma proizvela 112 milijuna maraka električne energije, znači prodate električne energije. A mi smo za isplat plata morali da damo 57 milijuna maraka. 50%? Više od 50%, ali tu. 50%. I to je jedno veliko opterećenje. Veliko opterećenje. Nemamo radnika u proizvodnji, a imamo radnika u administraciji. Znači, jer neće partijski vojnici da rade u rudniku. Pa da se razumijem. Znači, tatni sinovi ne mogu da rade na težim radnim mjestima, njima se pregrađuju kancelarije, njima se prave izmišljena radna mjesta, dok svi ostali, nas je veoma od 2000 ljudi u našoj firmi što je zaposleno. Koliko rudara pravi? U proizvodnji, znači u ukupnom rudnik i termoelektrana u proizvodnji nema više od 700-800 radnika. Da se razumijem. Znači, to je prosto nepodnošljivo. Sami sebe jedemo i kroz plate, sami sebe jedemo i kroz sam ovaj kop, vođenje kopa, odnosno viši broj ampera moramo da otkopamo jalovine i nešto treba. Angažuju li se privatne firme? Nekada je bio spor sa onom grupacijom Terex. Bravo. Terex je ovdje 96. godine došao sa 4 trosovinca. I prve godine odnio je 4 milijuna maraka. Za 4 godine oni su iznijeli iz naše firme 104 milijuna maraka. Za 4 godine. To su neke naše 104 nove mašine. Da nama nije trebao niko, znači, da nas pomaže sa strane, da dižemo kredite, nego mogli smo sami u svojih sredstava, znači, da obnovimo vozni park i sve ostalo. Kako je situacija danas? Ima li danas privatnih firma koje su angažovane pored rudnika? Ima, samo to su neki koji dolaze da izvode sporedne radove koji nama apsolutno nisu bitni, trenutno nisu bitni, ali na takav način se izvlače pare iz naše firme. I šta se dešava? A je radili sad teret? Bio je neki sudski spor koji je bio čudan, kako je taj spor su dobili, oni okončali. Pa znate, izazvali dosta pažnje javnosti. Pa znate i sami, znači to su neosnovane tužbe koje u više milijonskim iznosima oni dobijaju. Ali kako dobijaju? Pa jednostavno. U dogovor sa vlastima, znači u dogovor sa čestitim kadijama. Jeste. Ne može ništa bez kadija. Bravo. Znači, on se, znači, tu nađu sami sebe i normalno dobije sudski spor gdje nije trebalo da dobije, nije smio da dobije. Zašto? Kao te godine kad su oni prestali sa radom, oni su tužili našu firmu jer su digli su kredite da bi kupili mašine, da bi izvodili rad. E sad se mi pitamo, ko je njima garantovao kad je raspisan tender da će oni biti ti izvođači? Na osnovu čega? Na osnovu čega on dobija sudske sporove? To je priča, znači, puna malverizacija, puna kriminala. Tu su morali ljudi iz termoelektrane sigurno da imaju neki tal interes koji vode, da je to sve prošlo. Ima li sada problema sa javnim nabavkama? Normalno. Normalno da ima. Znači, mnoge stvari, sad pošlo sam na rekin, znači sljedeći. Vi da bi uništili jednu kuću koju ste gradili, znači, morate samo na takav način da iz nje sve izvlačite, a u nju ništa ne ulažete. Ne može nam niko reći, u naš upravni odbor
rudnika i termoelektrane Ugljevik su ubačeni ljudi koji svjesno idu na urušavanje ove naše firme, ove naše kuće. Znači svjesno. Koja je rani 2000 porodica, znači, direktno? Svjesno, znači po nekom ustavljenom principu, kako to on radi. Znači, u tim odborima ti ljudi donese pogrešne odluke. Kako pogrešno? Pa lijepo. Znači, nema se para za goriva, za maziva, za rezervne dijelove, a ima se para za koje kakve izvođače radova, građevinske firme i ostalo. Znači, renoviraju kuhnju dva puta u dvije godine, jednu te istu kuhnju renoviraju, a nemaju para za rezervne dijelove i za goriva i maziva. E, dovode ovaj grijanje sa termoelektrane na rudnik da grije dvije zgrade i plaćaju blizu 4 milijuna maraka. Znači dvije zgrade, a imamo svoju kotlovnicu gdje smo mi ložili, znači naši, recimo invalidi lože, imaju taj posao, znači nalože vatru, pa mi se grijemo tu te dvije zgrade. 4 milijuna, skoro 4 milijuna, ne pune 4 milijuna. Znači doveliš, a nemaš u isto vrijeme, znači para za rezervni dio, za... Juče kažu nestalo goriva, nije bilo za dampere. I to nije prvi put. Ovo nam se dešava, znači u posljednje vrijeme, to je bilo samo tako posle 95. i 96. godine posle rata. Takva je situacija bila. Da nije bilo goriva. Jeste. I posle toga to se nije dešavalo sve do skorije vrijeme. Šta to znači? Da smo udali dno nafte. Dakle, na 100 miliona, 120 miliona proizvedenih nema se 30 tona nafte koje treba dnevno. To se svjesno radi. Znači, svjesno se radi. Na više način, sa više strana, oni svjesno urušavaju ovu firmu. A ima li sumnjivih nabavki? Koliko vi plaćate litru goriva ili gume ili ne znam za dampere? To je... Ima, znači toga koliko hoće. Neke rezervne dijelove koji koštaju svugdje u svijetu, 16.000 maraka, odnosno 9.700 dolara, mi plaćamo ovdje u našoj firmi. Na šta mislite? Nebitno. Mi plaćamo ovdje u našoj firmi 41.300. Znači skoro tri puta skuplje. Da se razumijem. I razno razni, znači ima... Od lopate i kariole pa do svega, velikih paklo, mašina. Ma paklo je nekih sjelica općin za farove, dampera što možeš na pijaci za 12 maraka, 80 maraka. Da se razumijem. Na svemu i svačem se uzme. Što kaže naš narod, otima koliko ko stigne jer nema pravne države, pa misle neće nikad niko odgovarati. Prije bilo, znači prije recimo 20-25 godina, bilo je možda mali broj ljudi koji su te malverizacije radili. I naša je firma mogla da podnese te... To što bi rekao, veljeli sitno kraduckanje. Jes, sitno kraduckanje, ali nemoj brate pljačka, da se razumije. Ali sad, od najsitnijeg do najgore, više... Otimačina. Više se ne zna ni ko šta uzme, ni kako, na koji način. Može li se reći da vlada potpuna anarhija? Apsolutno. Vidjeli smo, vaš kolega je govorio, pokojem dušu, mrtva sve najbolje, ali kad neko umre, onda se spozna da pojedini imaju milijone. Bravo. Znači, ostavio iza sebe, znači, u jedan slučaj je bio, ostavio iza sebe 8 miliona i 400. U nasljedstvo svoje djeci, svojim unučadima i pravunučadima. A radnici kad traže 100 maraka veću platu ili 100 maraka za rad, u COVID-u uslovima, nema se. Onda na nas samo viču, nema se, kuka i motka. Ali kad niko postavio pitanje, otkud ovaj, toliki novci na računima? Je li kad vodi istragu, pa, država niko? Ne. I to se drži u tajnosti. Desilo se 2-3 slučaje tako, znači da su igrom slučaja, znači ti ljudi preminuli i za njih je iznenada ostao ta suma para na računima ko što je ostao. Međutim, a gdje su nekretnine po Srbiji pa do Marbelje, Španije, Austrije? Znači, po cijelom bijelom svijetu, da se razumije. Imaš od Novog Sada, Zlatibora pa do Beča, Francuskoj, Pariza i ostali stvari. Da ne pričam. Sad sam pošrčio.